Sajam studentskog preduzetništva na Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu i ove godine je pokazao da su mladi fakultetski obrazovani ljudi i dalje čvrsti u odluci da neće napuštati naša sela, te će stečena znanja na fakultetu primjenjivati u praksi. Ja sam student ovog fakulteta, završila sam smjer organsku poljoprivredu i počeli smo tako što je ovo bio produkt diplomskog rada. Tako da smo zapravo, to je bila neka ideja da radimo preradu organskog voća, obzirom da smo 2013. godine osnovali organski voćnjak u Futovu. I željeli smo da produžimo vijek trajanja organskom voću i tako smo i ušli u preradu. Tako da sam 2019. godine po završetku poljoprivrednog fakulteta osnovala firmu Dolovac Organik i Tradicija koja se sad bavi preradom voća i povrća. Znači, počev od sušenog voća u obliku rolnice, radimo i organske matične sokove bez šećera, radimo kompote i voćne namaze sa organskim krštenim šećerom, radimo sušeno povrće bez soli i prodajemo duboko zamrznuto voće i naravno i organsko voće u sveže koje nam stiže tokom sezone. Ovdje su naši domaći proizvodi, imamo posni asortiman i mrsni asortiman koji spravljaju naša koleginica Tamara Radić, isto sa smjera ratarstva i povrtarstva, i koleginica Vukoje Saška, ona je sa smjera organske proizvodnje, mora napomenuti, do 4 sata su ostale da pravi da bude danas friško. To je za degustaciju, za neki vid poklona, a ovdje imamo također rakiju koja je domaća šljivovica koja je stojala određeno vrijeme u krastovom buretu i poprima tu žutu boju. Također imamo domaći džem od šipka sa odronaka majevice koji je također bez bikakvih konzervanasa i tu imamo razne zimice, kisela paprika miješana, salata, cvekla koja je, moram da napomenuti, također prava naša koleginica Tamara Rad, inače jako domaćinsko dijete, ako smijem tako da kažem. I to je to u suštinu, to je asortiman koji mi sad trenutno predstavljamo ovom priku. Pokrenuo se moj otac, on je veliki ljubitelj pčela generalno, a samim tim i pčelinih proizvoda. Krenulo je pre jedno 10 godina i evo ide uzlaznom putanjom, što bi rekli ljudi. S obzirom da studiram pejzažnu arhitekturu, ja sam tu da mu oko izbora vrsta, da kažem koja kad biljka cveta, otprilike da se dogovorimo kad je najbolje vreme za pašu, s obzirom da se pčele i sele na druge pašnjake, tako da sam ja tu, da kažem, sa te neke stručne strane njemu kao pomoć. Profesor Nedeljko Tica, dekan Poljoprivrednog fakulteta, kazao je da ta obrazovna institucija studentima pruža punu podršku da tokom studija razvijaju preduzetništvo i dodao da je ponosan na njihov trud, zalaganje i kvalitet proizvoda. Ova manifestacija je za nas izuzetno važna jer na najbolji način naši studenti pokazuju ono što su naučili za vreme studija i sva praktična saznanja koja smo mi njima upućivali tokom studiranja, oni nam na ovom ovdje sajmu pokazuju. Njihov trud, njihovo zalaganje je rezultiralo u izuzetno kvalitetnim proizvodima koji su ovdje prikazani i mi smo ponosni na to što su oni prihvatili našu viziju da stečena znanja primenjuju u praksi i da sa novim proizvodima obezbeđuju egzistenciju kako za sebe, tako i za svoje porodice. Fakultet pruža podršku tokom studija kroz sticanje teorijskih i praktičnih saznanja, a mislim da je jedna od najboljih vrsta podrške što fakultet je jedan od kupaca njihovih proizvoda i sa velikim zadovoljstvom mi njihove proizvode poklanjamo, sami konzumiramo i na taj način im dajemo podršku kada su u pitanju buduće njihove aktivnosti. Mnogo toga se promenilo, ali mora se voditi računa o tendenciji da značaj poljoprivrede u privrednom razvoju sa razvojem društva pada. To je jedna od osnovnih karakteristika. Taj izraz znači da će manji broj proizvođača postizati gotovo iste rezultate kao veći broj proizvođača pre 20-30 godina. Jer sada primenjujemo najsavremene tehnologije, primenjujemo preciznu poljoprivredu, primenjujemo pogonske priključne mašine koje imaju izuzetno velike zahvate. Tako da, realno je očekivati manji broj kvalifikovanih proizvođača, visoko kvalifikovanih poljoprivrednih proizvođača koji su izuzetno opremljeni. E ta izuzetna opremljenost, možemo govoriti da se ona sad kreće u ratarskoj proizvodnji negde između 500 do 600 hiljada evra po jednom radnom mestu. E to sve treba da rezultira većom produktivnošću i manjim brojem izvršilaca. Ja bih rekao da je to jedna tendencija koja se može očekivati jer je to tendencija koja je već ostvarena u razvijenim zemljama.
Podrška sajmu preduzetništva nije izostala ni od Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, koji svake godine staje uz mlade preduzetnike. Ono što je ključno za današnji događaj jeste pre svega kontinuitet, drugo jeste zajedno i treće jeste budućnost. Dakle, upravo ovo što godinama zajedno radimo sa Poljoprivrednim fakultetom osigurava budućnost ne samo poljoprivrede, nego preduzetništva i u poljoprivredi. I zato mi nismo imali dilemu, naravno, da pomognemo na sve moguće načine. Podsjetit ću vas da smo ove godine imali prvi put i konkurs za start-upove, odnosno za novo osnovana preduzeća. Mogu da vam najavim da ćemo u januaru napraviti posebni konkurs za preduzeća koja su osnovana 2022. godine, dakle da im pomognemo u toj trećoj godini poslovanja koja se pokazala kao posebno teška, ali ono što oduševljava jeste pre svega volja fakulteta da prepozna ono što su tendencije u budućnosti i to je da razvija preduzetništvo kod svojih studenata. I još jedna stvar koja je stvarno fantastična jeste volja ovih mladih ljudi da se uhvate u koštac sa preduzetništvom i da proizvedu nešto u Srbiji, da ostanu u Srbiji i da mi danas svedočimo tome da su oni postali preduzetnici, a na nama jeste da kao i do sada kreiramo konkurse gde će oni moći da se javi i budu korisnici naših sredstava. Podsjetit ću vas da smo u prethodne tri godine preko 100 miliona eura direktno preduzetnicima u svim oblastima privrede plasirali na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i da istu tu tendenciju nastavljamo u 2024. godini. Ono što jeste naša karakteristika jeste da smo apsolutno pojednostavili sve moguće konkurse, dakle mi insistiramo na onome što svako mora da ispuni, to je znači da je otvorio firmu, da je platio sve obaveze prema državi, uključujući i lokalne poreze i sve ostalo, i da nije otpuštao radnike, odnosno da je zaposlio radnike. To su tri uslova koje morate da ispunite i naravno, hajde da kažem, jedan minimalna količina dokumenta koju smo potpuno eliminisali, jer ne želimo da budemo birokratski organ, nego hoćemo da pomognemo ljudima i upravo zato mi možemo da govorimo za ovo izvršenju budžeta koje je svake godine bilo preko 80%, jer na naše konkurse, ako smo podelili do sada, jesmo 100 miliona evra, imali smo zainteresovanost za 300. Tako da mislim da nastavljamo dobrim putem i upravo evo i najavljujem vam konkurse koji će biti raspisani 12. januara sljedeće godine sa ciljem da što pre taj novac koji je obezbeđen pokrajinskom odlukom u budžetu bude plasiran svim privrednicima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Ovo je sada već tradicionalna prilika da studenti, budući preduzetnici, pokažu sve ono što su do sada naučili na fakultetu i na pravi način povežu znanje i praksu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.